Nakon preprojektovanja koje je zaustavilo građevinske radove na rekonstrukciji i dogradnji centralne kuhinje predškolske ustanove Naša radost, radovi u drugoj fazi su nastavljeni, a završetak građevinskih radova na objektu očekuje se do kraja ove godine. U toku su radovi na državnom putu IB reda broj 12 na deonici puta od 28. do 40. km Aleksa Šantić – Svetozar Miletić. Ova deonica podeljena je u dva dela, za 8 km puta zadužen je voj put, dok radove na ostalih 3,8 km izvodi Jugokop Podrinje. Film Nečista krv, greh predaka reditelja Milutina Petrovića imaće danas svetsku premijeru na festivalu evropskog filma Palić. Posle trijumfa na međunarodnom regionalnom turniru u Sarajevu, fudbalerke Spartaka pripreme za prvu rundu kvalifikacije za Ligu šampiona nastavile su na Zlatiboru. Kade i tuš kabine vaših snova. Sve za vaše kupatilo. Vodovod i kanalizaciju na jednom mestu. Posetite salon kupatila Fontana. Čeka vas kupatilo vaših snova. Fontana.rs ili 553-910. Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Milica Jeremić, a vi pratite infoblog Jueko televizije. Nakon preprojektovanja koje je zaustavilo građevinske radove na rekonstrukciji i dogradnji centralne kuhinje predškolske ustanove Naša radost, radovi u drugoj fazi su nastavljeni, a završetak građevinskih radova na objektu očekuje se do kraja ove godine. Ukupna vrednost građevinskih radova na izgradnji kuhinje je oko 78 miliona dinara. Pre oko 20 dana nastavljeni su građevinski radovi na kuhinji predškolske ustanove Naša radost, koji su bili najpre stopirani zbog korone i nedostatka radnika, a zatim i zbog preprojektovanja. Naime, kako objašnjava tehnički direktor Naše radosti Veljko Vojnić, kada je rađen projekat za kuhinju 2015. godine, u vrtićima ove ustanove je ustanovljen trend smanjenja broja dece. Kako su radovi odmicali, utvrđeno je da je kuhinju potrebno proširiti, jer je broj dece koje pohađaju vrtiće Naše radosti porastao za 10% u odnosu na period pre 6 godina. I smatrali smo da je svrsishodno da se uradi preprojektovanje objekta, da se povećaju kapaciteti i da se dodaju neke stvari koje prvobitno nisu bile predviđene. To je pre svega pekara, proširena rampa za utvar vozila, jer sa većim brojem dece neće nam biti dovoljno u narednom periodu da hranu razvozimo u 4 kombija, već nam treba 5. Da ne nabravim još sitnice koje su dorađene da bi objekat stvarno bio što funkcionalniji, što bolji i što bi pripremljeniji za naredni period razvojni. Nakon završetka druge faze građevinskih radova biće raspisan tender za treću završnu fazu. Do sada je za rekonstrukciju i dogradnju kuhinje predškolske ustanove Naša radost utrošeno oko 54 miliona dinara, a ukupna vrednost radova biće oko 78 miliona. Što se građevinskog dela tiče, mi očekujemo da to do kraja ove godine bude završeno. Mislim da će zavisiti i od zadnjih mjeseci kakvi vremenski uslovi budu u novembru i decembru. Ako budu dozvoljavajući vremenski uslovi da građevinci, odnosno izvođači, mogu da rade, onda ćemo završiti do kraja ove godine. Nakon završetka građevinskih radova uslediće opremanje kuhinje, a u predškolskoj ustanovi Naša radost u toku je priprema dokumentacije za konkurisanje za sredstva za opremanje kako bi objekat bio priveden nameni. Kako objašnjavaju u ovoj ustanovi, deo stare opreme iz kuhinje biće vraćen u novi objekat, a drugi deo će biti kupljen nov. U toku su radovi na državnom putu IB reda broj 12 na deonici puta od 28. do 40. km Aleksa Šantić – Svetozar Miletić. Ovo je najgora deonica na čitavom putu Subotica-Sombora. U 100 deo prenaselja Aleksa Šantić u dužini od 3,8 km je već bio opasan za učesnike u saobraćaju. Bilo je puno uvala i izbočina, tačnije uništena je podloga samog puta, pa će se tako na tih 3,8 km napraviti potpuno novi put. A na ostatku do Miletića će se vršiti popravke. Do 2. novembra će biti izvedeni radovi na ovoj deonici, a obilaznica je preko Bajmoka, Pačira, Bačkog Sokolca, Telečka,
Raške, Kljajićeva i Čonoplje. To je najkraća obilaznica. Nakon toga će se obnavljati i ostale deonice na ovom putu koje su već obnavljene i ne zahtevaju ovako ozbiljne radove. Két különböző technológiával dolgozunk. Mi előbb, ahol rossz az aszfalt, nagyon ki van repedezve, ott virgennel kiszedjük egy 6 centi vastagon, és újból bitosjúnakkal bedöngöljük. Majd utána megy rá egy úgynevezett kiegyenlítő réteg, szintén bitosjúnakból, ami 7-8 cm közt van, mert ez nagyon hullámos az út, és arra még jön aszfaltbeton AB11-es úgynevezett 6 centi vastagon. A podrinyi a kollégák, ők pedig más technológiát alkalmaznak, ők húznak 10 centi követ erre meglévő aszfaltra, hozzáadnak 6%-ot cementet, 5-6%-ig, és azt mind összefrézerelik, és utána újból ledöngölik, és arra szintén megy bitosjúnak, majd 7 centi, meg 6 centi aszfaltbeton. A munkálatok elő voltak látva 120 nap, hogy van, de ezt nagyon le akarjuk rövidíteni, mert az november 2-ig volna. Annyira is van a minisztériumból engedélyünk, hogy lezártuk ezt az utat, de mi már szeptemberben elejére készek akarunk lenni az iskola véget, és az embereknek ne legyen túl nagy kerülő. Nacionalna služba za zapošljavanje saopštila je danas da je pomeren rok za prijavljivanje nezaposlenih osoba za pohađanje besplatnih specijalističkih obuka iz oblasti informaciono-komunikacionih tehnologija i da je novi termin za početak obuka 13. septembar. Svi zainteresovani nezaposleni koji se nalaze na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje za učešće u ovom programu mogu se prijaviti najkasnije do 1. septembra ove godine, navodi se u saopštenju. Nacionalna služba za zapošljavanje na osnovu sporazuma o saradnji sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja poziva nezaposlene osobe da se prijave za pohađanje specijalističkih obuka iz oblasti informaciono-komunikacionih tehnologija. Obuke će organizovati kompanija Semos Education kao podršku globalnoj inicijativi za sticanje digitalnih veština kompanije Microsoft. Navedene obuke će biti realizovane online dok je učešće nezaposlenih lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje koje se prijave za ovaj vid stručnog usavršavanja potpuno besplatno. Jedini uslov za pohađanje obuka je poznavanje engleskog jezika, a prijavljivanje kandidata će se obavljati preko internet sajta gsi.algoritam.org, napominje se u saopštenju. Gotovo milion penzionera u Srbiji mesečno prima manje od 30.000 dinara. U lošijem položaju od njih su stari od 65 godina koji nemaju nikakva primanja. Da bi se pomoglo tim ljudima i smanjilo siromaštvo, nedavno je ministar za brigu o selu Milan Krkobabić ponovo pokrenuo ideju o uvođenju takozvane garantovane penzije. Da bi se pomoglo najstarijima koji su ugroženi siromaštvom, ministar Milan Krkobabić kaže da će tražiti da se uvede takozvana garantovana penzija. Po drugim imenom, socijalna penzija bila je planirana i strategijom o starenju iz 2006. godine, ali nikada nije zaživela. Prema procenama računamo da ima oko 230.000 ljudi koji su stari od 65 godina, koji nisu radili, nisu uplaćivali doprinose i nemaju pravo da se nazovu penzionerima. Država mora da reši brigu tih naših najstarijih sugrađana. Ističe predsjednik Saveza penzionera Srbije Andreja Savić. Zagovornik uvođenja garantovane penzije od 12.000 dinara kaže da je iznos dat okvirno. Kada realizujemo koncept socijalne karte, vidjet ćemo pojedinačno imovno stanje pojedinaca i porodice. Želimo da tim ljudima damo određenu vrstu pomoći koju smo nazvali socijalnom penzijom u skladu sa strategijom o starenju ili garantovanom penzijom. Iznos te garantovane penzije zavisi od broja tih ljudi do kojeg budemo došli i sredstava u budžetu, kaže ministar. Gotovo svaki peti stanovnik Srbije stariji od 65 godina je u riziku od siromaštva. To pokazuju zvanični podaci Republičkog zavoda za statistiku. Među njima je više žena. Pandemija koronavirusa značajno usporila kupovinu robe preko interneta koja dolazi iz Kine, ali se situacija sa isporukama od početka godine znatno popravlja, naveli su predstavnici Pošte Srbije. Direktorka funkcije usluga u Pošti Srbije Bojana Nikolić istakla je da je isporuka u prethodnoj godini bila usporena prvenstveno zbog problema koji je Kina imala sa aviokompanijama i nedostatkom kapaciteta u saobraćaju za distribuciju robe koja se poručuje preko interneta. Kineska pošta nam se obratila i prenela nam informaciju da će kontaktirati sve svoje saradnike, odnosno partnere u Kini, i da će ih obavestiti da su obezbedili kapacitete i mogućnost da roba nesmetano krene ka Srbiji. Kineska pošta je pronašla mogućnost
mogućnost i način odnosno napravili su dogovor i ugovore sa aviokompanijama da rokovi isporuke budu znatno kraći, objasnila je Nikolić. Ono što je dodatno smanjilo kupovinu preko interneta sa kineskih sajtova je promjena politike određenih kuća u vezi poštarine. Poštarine su do prošle godine bile besplatne i nisu se plaćale sa uvođenjem određenih tarifa koje je uveo jedan od velikih giganata koji se bavi elektronskom trgovinom, smanjila se potreba za kupovinom jer poštarine nekada premašuju vrednost robe, istakla je Nikolić. Film Nečista krv, greh predaka reditelja Milutina Petrovića imaće danas svetsku premijeru na festivalu evropskog filma na letnjoj pozornici na Paliću. Festivalska publika večeras od 21 čas imaće priliku da pogleda domaće ostvarenje Nečista krv, greh predaka, koje je snimljeno na osnovu davno izgubljenog scenarija reditelja Vojislava Nanovića, nastalog po motivima dela Bore Stankovića, a novu adaptaciju uradila Milena Marković. Kako je reditelj Milutin Petrović istakao, scenarij je pronašao mene, a ne ja njega. Mi smo za priliku promovisanja ovog projekta, ili što se to danas kaže pičovanja, izmislili novi žanr koji se zove Eastern i koji je igra reči sa tim najvažnijim žanrom filmske industrije koji se zove Western i koji je pomalo zaboravljen kao film koji se dešava na Divljem zapadu, a na ovim područjima koji nisu Texas i Arizona je to jedno potpuno neiskorišćeno podneblje, jedan neiskorišćeni način prikazivanja filmova i ja sam jako srećan zbog toga što se ovaj film može smatrati i Easternom. Film prati priču o Hadži Trifunu, uglednom srpskom trgovcu koji pokušava da očuva mir sa turskim vlastima, ali i da održi svoj ugled i uticaj u Vranju, važnoj turskoj varošici u blizini granice sa oslobođenom Srbijom. Lik Hadži Trifuna tumači glumac Dragan Bjelogrlić koji kaže da nije imao dileme da li će prihvatiti ovu ulogu koja je jedna od zanimljivijih i kompleksnijih u njegovoj karijeri. Ono što je meni bilo najzanimljivije i o tome sam dosta pričao sa Milutinom, nekako smo se na prvom razgovoru tu našli, meni je bilo jako zanimljivo da je to čovek koji sve vreme pokušava da sredi situaciju, da vuče poteze koji će učiniti dobro i njemu i ljudima oko njega, a sve radi pogrešno. Sestru Hadži Trifuna tumači glumica Katarina Radivojević koja za svoj lik ističe da je preteča moderne žene i koja je apsolutno zaštićena od strane svog brata. Postoji onako jedna velika bratsko-sestrinska ljubav i ja kad bi vam pričala onda to ne bi bilo u redu pa bi vas pozvala da vidite, ali definitivno jedna drugačija uloga od mojih svih do sada. Pa vrednost moje Cone je definitivno njena sloboda odluke i to je ono što je čini posebnom u ovom delu. Za mene je sloboda jednako ljubav, tako da mi nije bilo teško to da odigram. Film Nečista krv, greh predaka ulazi u bioskope 26. avgusta, a svečanu premijeru imaće u Beogradu 24. avgusta. U okviru programa Paralele i sudari na 28. festivalu Evropskog filma Palić prikazan je i letonski film Noćna smena reditelja Reinisa Kalvinsa. Film donosi priču o taksisti Mareku koji ne može da izmiri dug prema vlasniku kompanije te se odlučuje da pobegne iz grada. Međutim, izbeći nevolju teže je nego biti uvučen u nju. Pokušao sam da dočaram atmosferu koja vlada među vozačima taksi vozila. Hteo sam da na filmu predstavim njihovu realnost. Nisam bio fokusiran da ispričam krimi priču, već sam želao da gledaoce odvedem u prostor i vreme koje žive likovi. U okviru proslave Dana grada na Trgu Slobode 1. septembra nastupit će izvođač Aleksandar Acopejović. Početak koncerta predviđen je za 21 čas, objavljeno je na sajtu grada Subotice. Zbog radova na elektroenergetskom sistemu, jedan broj ulica u Subotici i okolnim prigradskim naseljima sutra će biti privremeno isključen sa elektromreže. U slučaju loših vremenskih prilika, radovi se odlažu.
Od 8.20 do 10 časova struje neće biti na Paliću u Petoj Novoj. Od 8.40 do 11.30 u vikend naselju brojevi 67, 77, 78, 84 i 105, a od 10.40 do 11.40 ulicama Ludoška između Horgoškog puta i Lije Bičanina i Horgoški put broj 132. Od 8.30 do 11.30 časova struje neće biti na Velikom Radanovcu ulicama Peščarine, a sa okolinom Venac, Bratstva, Jedinstvo, Dvrtne prema Šumi, Voćarska, Breskvina, Temerinska, Martonoška, Zelena, Veljka Petrovića, Beli Golub, Vrtna, Rumenačka, Zmajevačka, Poljska, Kestanova, Muškatla, Crvenih ruža, Livacka od Belog Goluba prema Šumi. Od 8.35 do 9.40 časova struje neće biti u Čantaviru na Senčanskom putu između brojeva 21 i 35. Od 10.20 do 11.10 ulici Maršala Tita od početka do brojeva 35 i 36. Od 12.15 do 13.20 časova struje neće biti u Subotici u ulicama Ksavera Šandora, Đalskog broj 29, Hilandarska brojevi 1 i 15. Primorska od brojeva 2 do 22, Mičurinova od broja 4 do 17, od 12.20 do 13.30 u Matije Gupce između Kumičićeve i 8. marta, Jolajoša između Kumičićeve i Roke Šimokovića i Kumičićeva između Prvomajski i Jolajoša. U današnjem izdanju Infobloka Jueko televizije vreme je za sportske informacije. Fudbalerke Spartaka pobednice su prvog regionalnog turnira koji je održan u glavnom gradu Bosni i Hercegovine. Do velikog pobedničkog pehara Subotičanke su u konkurenciji četiri ekipe došle nakon remije od 2:2 protiv domaćina Sarajeva i ubedljivog trijumfa protiv šampiona Hrvatske ekipe Osijeka od 3:0. Posle završetka ovog kvalitetnog takmičenja koje predstavlja korak bliže formiranju regionalne lige, Golubice su otišle na Zlatibor gde će do 30. jula odrađivati drugu fazu priprema za prvu rundu kvalifikacija za Ligu šampiona. Nakon odlično organizovanog turnira prvenstva Srbije u basketu 3x3 na gradskom trgu u Subotici, košarkaški karavan Nacionalnog saveza seli se u Bačku Topolu gde će u petak po prvi put biti organizovan street turnir u ovoj olimpijskoj disciplini, čiji početak je predviđen posle 15 časova. Naša pomoć u opštini Bačke Topole je velika. Pomogli su nam stvarno oko svega. Izrazili veliku želju da to odrade na visokom nivou. Za sada ima desetak seniorskih ekipa, mahom iz Vojvodine, međutim, do sutra ne znamo ko će sve da se prijavi. Također su animirani dečaci, devojčice 13, 12 i mlađi. U cilju što veće popularizacije basketa 3x3, već predstojećeg vikenda na Salašu Đorđević na Paliću, odigraće se još jedan turnir koji će trajati dva dana. Organizatori predviđaju velike odzive ekipa, a za sve učesnike uz primamljiv novčani fond nagrada pripremljena su i dodatni iznenađenja. Neka novina je što smo pružili da seniorske ekipe koje ostvare plasman u subotu, dakle prođu grupnu fazu, imaju plaćeno noćenje sa doručkom na jezeru Palić. Tako da mislim da je to i dobar naš potez za da pokažemo da je Palić i Subotica, da su turistička mesta i nadam se da će se ljudima sa strane mnogo svideti. Na terenima tenis kluba Spartak u Dudovoj šumi u petak sa početkom u 10 sati na programu su finalni mečevi u okviru međunarodnog Čikovog memorijala za juniore i juniorke do 16 godina starosti. Očekuju se kvalitetni završni dueli, a proglašenje pobednika i dodela pehara predviđeni su za 11 časova i 30 minuta. Utakmicama drugog kola u naredna tri dana nastavit će se šampionat u Superligi Srbije za fudbalere, a Plavi Golubovi u petak putuju u Kragujevac gde će pokušati da dođu u posed novih prvenstvenih bodova protiv tamošnjeg Radničkog 1923. Sledi vremenska prognoza. Sutra prepodne sunčano, popodne pretežno sunčano. Duvaće slab zapadni veter. Minimalna temperatura 20, maksimalna dnevna 29 stepeni.
Povoljni termički uslovi pogodovaće većini hronično obolelih i osetljivih osoba. Izvestan opre se savjetuje osobama sa srčanim problemima. Meteoropatske reakcije mogu biti izražene u vidu glavobolje. Preporučuje se umerena fizička aktivnost i boravak u prirodi uz primjenu adekvatne UV zaštite. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Nakon preprojektovanja koje je zaustavilo građevinske radove na rekonstrukciji do gradnji centralne kuhinje predškolske ustanove Naša radost, radovi u drugoj fazi su nastavljeni, a završetak građevinskih radova na objektu očekuje se do kraja ove godine. U toku su radovi na državnom putu IB reda broj 12 na deonici puta od 28. do 40. km Aleksa Šantić – Svetozar Miletić. Ova deonica podeljena je u dva dela, za 8 km puta zadužen je voj put, dok radove na ostalih 3,8 km izvodi Jugokop Podrinje. Film Nečista krv, greh predaka reditelja Milutina Petrovića imaće danas svetsku premijeru na festivalu evropskog filma Palić. Posle trijumfa na međunarodnom regionalnom turniru u Sarajevu, fudbalerke Spartaka pripreme za prvu rundu kvalifikacije za Ligu šampiona nastavile su na Zlatiboru. Bio ovo Infoblok. Ostanite i dalje uz program Jueko televizije.